Za osvajače bronzanih medalja na Evropskom juniorskom prvenstvu u Gruziji, Draganu Jovanović i Anastasiju Bošković, kao i aktuelnu vicešampionku Saru Ćirković, članice bokserskog kluba Obilić, organizovan je prijem kod gradonačelnika Zvornika. Bokserke Dragana Jovanović i Anastasija Bošković sa Evropskog juniorskog prvenstva u Gruziji donijele su bronzane medalje. Uz Saru Ćirković ove mlade sportistkinje bilježe odlične rezultate, a dobri sportski rezultati došli su kao plod ozbiljnog rada. Pa imala sam teške pripreme pred to evropsko. Bilo je jako teško i na tom evropskom. Imala sam prvi meč u četvrtfinalu. Znala sam već dobro protivnicu i tad sam pobedila, a nažalost polufinalu sam izgubila od predstavnice Nemačke, ali svakako ovaj uspjeh mi mnogo znači i nastaviti dalje da treniram. Pa evo mogu reći da u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, već sam u razgovoru s vama to rekao, niko nema tri evropske medalje u svom klubu u ovom trenutku. Sve se zasniva na istoriji kluba i tako dalje. Mi zapravo sad pravimo istoriju našeg kluba i jako mi je drago zbog toga. Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika, poručio je da grad ima obavezu da stane iza talentovane djece i klubova. Zato nakon svakog uspjeha sportisti budu njegovi gosti. Još jednom velike čestitke u ime svih građana Zvornika i ovim divnim djevojčicama i njihovom klubu, njihovom treneru koji je dobio još jedno posebno priznanje gdje i selektor i trener reprezentacije Srbije. Iskrene čestitke na svemu. Grad će uvijek stajati iza ovakvih sportskih kolektiva i pružati im podršku u formiranju nekih novih, mladih, velikih ljudi u našem gradu. Dragana Jovanović, Anastasija Bošković i Sara Ćirković, članice bokserskog kluba Obilić, nastavljaju sa treninzima, a cilj im je stići do olimpijskih igara.